Republički hidrometeorološki zavod izduje upozorenje na visoku temperaturu i visok nivo zračenja. Na snazi je crveni metaoalarm i danas i sutra, a u nedelju naranđasti. Prognoziran indeks uve zračenja na teritoriji okruga kreteće se oko osmog podelka. Srbija u crvenoj toplotnoj zoni i prema podacima relevantnih inocernih meteoroloških sajtova. Meteorolozi najavljuju da će sutra biti malo svežije, promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Duvać je slab i umren južni i jugoistočni vetar na severu i zapadu pre podne, a u ostalim krajevima posle podne u skretenju na severozapadni i severni. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 16 do 23 stepena, a maksimalne dnevne od 31 do 35 stepeni. U nedelju pretežno sunčano, samo će još na jugu i istoku zemlje biti ponekog oblaka, ali i uslova za kratko trenu kišu i pljuskove. U ponedeljak i utorak pretežno sunčano i toplo. U Brcko-Planinskim, a sredinom sedmice i u ostalim krajevima promenljivo oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljevinom. Jutrnje temperature do 22, a dnevne do 35 stepeni. Biometrološke prilike utjecaće nepovoljno na sve osjetljivosti osobe, naročito nasrećane bolesnike, astmatičare i hipertoničare. Savetuje se smanjena fizička aktivnost i zaštita od uve zračenja. Očekivane meteoropatske reakcije su umor, razdražljivost i smanjena koncentracija. Sa prvim danom jula zvanično počinje i letnja turistička sezona, te se na srpskim autoputevima očekuje pojačan intenzitet saobraćaja. Iz javnog preduzeća putevi Srbije poručuju da spremljaju spremno dočekuju letnju sezonu. Važna je informacija i da putem portala na autoputevima i aplikacije za mobilne telefone Putevi Srbije vozači mogu da se informišu u realnom vremenu o eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, prekidima saobraćaja, stanju kolovoza, vremenskim prilikama i drugim neophodnim informacijama. Već jutros na graničnom prelazu Preševo formirana je duga kolona automobila i čekalo se oko dva sata za prelazak iz Srbije u Severnu Makedoniju.